Komandan Strećeg pješadijskog bataljona Sreten Milošević istakao je na svečanosti u kasarni Vojvoda Stepa Stepanović da su oružane snage u proteklih 11 godina više puta pokazale spremnost da odgovore i u najtežim zadacima. Od formiranja oružanih snaga pa do danas prešli smo dug i naporan put u stvaranju jakog kolektiva koji je sposobljen da izvrši namjenske zadatke. To se prevashodno odnosi na učešće u mirovnim operacijama podrške miru, kao i pružanje pomoći civilnim institucijama u vanrednim situacijama. U kontekstu toga, obuku smo prepoznali kao primarni zadatak jer imajući u vidu značaj sposobnosti pojedinca i jedinice u cjelini za izvršavanje namjenskih zadataka, svo raspoloživo ljudstvo tokom godine usmjerili smo upravo u dostizanju toga cilja. Osim obuke u organizaciji bataljona, pripadnici jedinice također su učestvovali u raznim oblicima obuke u organizaciji komande 5. pješadijske brigade, komande za obuku i doktrinu i EUFOR-a, a deo ljusa i upućiva na kurseve i školovanje u inostranstvo. Upravo zbog toga slobodno mogu reći da smo postavljeni cilj i ostvarili, a potvrda toga jesu rezultati koje smo postigli u raznim segmentima. Naravno, cilj nam je da u narednom periodu održimo dostignuti nivo obučenosti kroz nastavak obuke kako bi bili spremni da odgovorimo na složene zadatke kad zatreba. Milošević je kao značajno istakao to da su u realizaciji svih zadataka i raspoloživi resursi oružanih snaga stavljeni na raspolaganje civilnim organima, odnosno stanovništvu, te i na taj način oružane snage Bosne i Hercegovine snažno doprinose rješavanju i problema sa prirodnim nepogodama.